الله أكبر الله أكبر. Sljedeće pitanje koje je došlo također je malo duže pitanje. Uglavnom u ovom pitanju se kaže da su bili mladići djevojka, znači koji su bili zajedno prije nego što su upoznali vjeru, pa su zajedno upoznali vjeru, znači neki ovdje se spominje 11 godina su zajedno i u vjeri su, hvala Allahu tabaraka wa ta'ala, znači bili, međutim muž je počeo da popušta i dotle da je ostavio namaz. I došlo je do razilaženja između njih. Znači radi vjere, znači zato što ne vodi računa o haram, ne vodi računa o me i zato što je ostavio namaz. Ovdje ova sestra traži savjet, znači šta po pitanju takve osobe koja je ostavila radi tih stvari. Znači, ovoj sestri kažemo, znači taj njen muž bivši koji je ostavio radi namaza, znači kažem ni u kom slučaju ne smije da se vrati tom čovjeku, osim kada se on vrati namazu. I kada se pokaja Allah tabarak wa ta'ala za svoje ostavljanje namaza i za te harame koje je, za te harame koje čini. Jer nije dozvoljeno ženi da boravi sa mužem koji ne obavlja namaz. Nije dozvoljeno ženi da boravi sa mužem koji ne obavlja namaz. Pogotovo znači što se radi o osobi koja je obavljala namaz pa ostavlja namaz. I rekli smo da kod islamskih učenjaka postoje dva mišljenja oko ovoga i da je ispravnije mišljenje, i rekao sam to da bi šejh ibn Baz rahmetullahi alejhi, šejh ibn Usejmin i velikog broja uleme, da je ostavljanje namaza kufr. Draga braću, znači da je ispravnije mišljenje kod islamskih učenjaka da je ostavljanje namaza nevjerstvo. Znači da čovjek, pa makar da je ubijeđen, odnosno da zna da je obaveza namaza, međutim namaz ostavi iz lenosti, znači smatra se da je počinio djelo kufra. Znači po ispravnijem mišljenju kod islamskih učenjaka. Na osnovu velikog broja hadisa, na osnovu predaje od ashaba Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, gdje kaže da ashabi, znači ovo što ću vam sad citirati, znači obratite pažnju da se ne začudite, nije moj govor, znači ja vam prenosim, gdje kaže da ashabi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam nisu ostavljanjem neke stvari smatrali nevjerstvom osim namaza. Znači ostavljanje namaza pa makar iz vjernosti iz toga su smatrali nevjerstvom. I na osnovu riječi poslanika alejhi salatu vesselam, hadis u Buhari i Muslimu, da poslanik, sjećam se da u Muslimu, da li u Buhari tačno ove riječi, ne mogu da se sjetim. Međutim, hadis je vjerodostojan, da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, između čovjeka i kufra i širka je namaz. Pa koga ostavi, on je od njih. Ovo je riječ poslanika alejhi salatu vesselam. فَمَنْ تَرَكَهَا فَقَدْ كَفَرَ. Pa ko ostavi namaz, on je počinio nevjerstvo. Pa ko ostavi namaz, on je šta? Počinio nevjerstvo. Tako da ova osoba, znači, ovdje se desilo, znači da je muž već ostavio ženu. Međutim, on je još u stanju da je ostavio namaz, znači kažem, ovoj ženi nije dozvoljeno da se vrati tom mužu, osim ako se on vrati namazu. I ova stvar koja se dogodila može da bude od Allahove milosti prema ovoj ženi. Zato što je Allah tabaraka wa ta'ala učinio da ona bude svjesna ovoga. Znači, nije krenula njegovim putem. Jer da je krenula njegovim putem, pa ostavila namaz. Znači, bolje bi bilo da su je svi musibeti dunjaluka zadesili, nego da je ostavila namaz. I zato ovo može biti Allahu tebarek ve taala milost prema njoj. I neka moli Allahu tebarek ve taala da dadne ono u čemu je hajir. I znači kažem, znači da ni u kom slučaju nije dozvoljeno da se vrati ovoj osobi. Znači šta je sada na njoj? Na njoj bude strpljiva. Nek bude ubeđenje da će Allah tebarek ve taala ovu stvar zamijeniti boljim stvari. Neka moli Allahu tebarek ve taala da joj pomogne. Neka moli Allahu tebarek ve taala da joj podari sabr. Znači, međutim, prilikom kod ovoga pitanja želio bi da da skrenem, znači, pažnju na jednu stvar. Draga braća, to je pitanje namaza. Znači, pitanje namaza, namaz je prva stvar za koju će čovjek biti pitan na sudnjem danu. Zabilježi imam Ebu Davud u svom sunanu, od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, da Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, prvo za što će čovjek biti pitan na sudnjem danu je namaz, as-salat. Pa kome namaz bude dobar, sve drugo će biti dobro. Kome namaz ne bude dobar, ništa mu drugo neće biti dobro. Kome namaz bude dobar, sve će biti dobro. Kome namaz ne bude dobar, ništa mu drugo neće biti dobro. Ovdje kada se kaže u hadisu da prvo za što će biti pitan jeste namaz, misli se na 5 vakat namaza u danu. Jer muslimanu i muslimanki koji su punoljetni, naređeno im je da obavljaju 5 namaza u danu i noći, to jeste u 24 sata. I prvo svakog od nas, znači svako od nas ovdje u ovoj prostori, prvo za što ćete Allah tabaraka ta'ala pitati, jeste namaz. Nećete pitati ni za imetak, nećete pitati ni za porodice, nego ćete pitati za namaz. I zato vidite zašto je u Kur'anu spominjanje namaza došlo na toliko mjesta. Zašto je u sunnatu poslanika alejhi salatu vesselam, zašto je namaz došao i spominje se na toliko mjesta.
Zato što je to prva stvar za koju ćeš biti pitan na sudnjem danu. A to je prva stvar od dijela nakon šehadata la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jer čovjek ako kaže da vjeruje, međutim to ne dokaže svoje vjerovanje. Znači, da li taj čovjek može biti pravi vjernik? Da li taj čovjek može biti vjernik? Da li možeš da čovjek kaže da voli nekoga, međutim, ama baš nikako ne pokaziva dokazom, ni sa čim ne dokazuje tu svoju ljubav. Nego čak šta više, potpuno je ukrenuo se od te osobe, ne činio nikakvo dobro, činio je zlo i tako dalje. Da li se vjeruje tom čovjeku kada se kaže da voli određenu osobu? Znači, ne vjeruje se. Osoba koja kaže da vjeruje Allah i kaže la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, i da je Muhammed Allahu poslanik, i kažeš mu Allah ti naredio da obavljaš 5 vakat namaza, Allah u Kur'anu na skoro 100 mjesta naredio obavljajte namaz i dajte zakat. Prvo za što ćeš biti pitan na sudnjem danu jeste namaz, znači sve to možeš da čuješ, tvrdiš da si musliman i onda kažeš ja to neću da obavljam. Znači ovdje vam kažem, znači možemo mi misli što mislimo, možemo živjeti u sredini u kakvoj živimo, međutim, znači stvarnost je ovakva. S druge strane, samo zamislite, znači da neko pogrešno ne razumije, da ne kaže neko ne uzbila je tale da smo rekli da se čovjek treba razvoditi od žene radi ovoga, da čovjek, da su ljudi nevjernici i tako dalje. Znači ne, znači čovjek može da ima opravdanje u neznanju. Znači može da se čovjek koji odrasu u sredini ne zna, kaže da je musliman, međutim ne zna ove stvari koje vam ja sada govorim. Znači može da ima opravdanje u tom znanju, međutim čovjek koji zna, da ne kažem čovjek koji je praktikovao, znači nema opravdanje u tim svojim djelima. S druge strane, samo zamislite da u islamskom pravu, znači u šerijatskom pravu, u fikhu, znači u kaznenom pravu, postoji kazna za nešto što se zove ostavljanje namaza. Ovo vam opet podvlačim da vam ne kažem to ja vam samo prenosim. Pa se tako, na primjer, u mezhebu imama Ebu Hanife, koji je zastupljen ovdje, kaže da će se ta osoba zatvoriti u zatvor i da će se čak i udarat dok se ne vrati namazu. Kod imama Šafije, Malika i Ahmeda, ta osoba se ubija. Znači za njega je smrtna kazna. Zato što ostavljanje namaza, znači nije samo neka, da kažemo, šteta koja se vraća na pojedinca. Znači to je šteta koja se vraća na društvo. Jer ona osoba koja ne obavlja namaz, koja se Allaha tabaraka ve taala ne boji, on daje za pravo i drugima da se za njim povedu. Onda kad jedan, počeje će drugi, počeje će treći i tako dalje. Znači osoba, glava u kući koja ne obavlja namaz, kako će drugi obavljati namaz? Da ne kažemo onda drugi harami koji dolaze i tako dalje. Znači, draga braćo, znači, draga moja braćo, znači pitanje namaza je, znači, stvar oko koje, znači, nije kao neke druge stvari gdje kažemo ima nešto što je haram, pa čovjek, da kažem, učini haram, pa dobra djela brišu loša djela i tako dalje. Među ashabima Allahu poslanika alejhi salatu vesselam se znalo desiti, znači onaj da bude doveden ashab koji je pio alkohol. Pa smo vidjeli onaj koji počini zinaluk, da nas Allah tabaraka ve taala sačuva od svega toga. Međutim, pitanje namaza je nešto sasvim drugo. Znači to su ruknovi islama i zato Allah vam dao svako dobro, brate, pa što. Al islamu lana dinan, wa jami'ul kauni lana vatana, tuqidu Allahi lana nurun, adadna ruha lahu sakinan.